U Novom pazaru u gradu sa najviše pripadnika islamske vjeroispovijesti u Srbiji, Bajram se najviše i najljepše osjeća. Danima prije Bajrama muškarci odlaze na mezarje kako bi očistili i sredili grobove svojih najmilijih koji su se preselili na bolji svijet kako vjeruju muslimani. Žene su uglavnom danima prije posvećene namirivanju svojih kuća i spremanju raznih poslastica kako bi sve bilo spremno za Bajram. Sve počinje rano ujutru, obavljanjem bajram namaza. Džamije su punje nego inače, jer se i oni koji ne obavljaju redovne molitve kako je propisano islamom, tog jutra ipak pojave i obave bajramsku molitvu. Nakon završetka molitve većina vjernika odlazi svojim kućama kako bi obukli svoja najljepša odijela, jer su svi po tradiciji koja se njeguje na ovim prostorima najljepše obučeni za ovaj praznik. Mnogi ljudi srate i do kafečajnice u kojima se popije čaj ili turska kafa, popriča i čestita bajram. Nakon toga odlazi se na groblje kako bi se svojim najmilijim proučila dova, a odmah nakon obilaska groblja počinje se obilazak svojih bližnjih rođaka i komšija. Sve vrijeme dok stariji obilaze rodbinu i komšije, djeca idu po ulicama od kuće do kuće u tradicionalni obilazak od bajrama do bajrama sa kesama u koje stavljaju bombone ili neke druge slatkiše koje dobijaju od komšija. Negdje na sredini dana sprema se bajramski ručak. Tada se svi okupljaju oko sofre kako bi porodično u duhu tradicije ručali i počastili se za bajram. Bajram se nigdje ne osjeća kao u Novom pazaru. To kažu svi oni koji su na bilo koji način doživjeli jedan od dva bajrama u ovom gradu. Svaki dio ovog grada diše i miriše na bajram. U Novom pazaru, Sjenici, Tutinu kao i drugim mjestima srbijanskog dijela Sanđaka, Ramazanski bajrem je neradni dan.